regionalna Kampton televizija. Upravo smo ponovo na protestu za slobodu i pravdu Milovana Brkića. Tu su neke javne ličnosti i meni nepoznate, ali dobro. Vi znate da ja podržavam pravdu i samo me pravda interesuje. Sloboda i pravda za Milovana Brkića. Sloboda i pravda za Milovana Brkića. Protiv zakonito utamničenog, protiv zakonito osuđenog od sudija Gatonovića kojemu je istekao mandat. Molim vas, ne može sudija koji je istekao mandat da nikakve presude donosi. Ovo je sve protiv zakonito, a posebno što nije ljudski. Posebno bi dala akcenat na Dejana iz Srbin Infa koji mu je smjestio ovaj zahtjev. Sram te bilo, Dejane. Dejane Petre Zlatanoviću, sram te bilo. Sloboda i pravda za Milovana.